Evo nas na mezari Mula Lića brdo u Doboju iznad Čašije. A ovo je ulaz, kap je ulaz mezari. Assalamu alaikum stanovnicima i mezarluka, muhminima i muslimanima. I mi ćemo se inšala pridružiti. Molim Allaha da oprosti vama i nama. Ovo dole što se vidi, to je Hunka. To je drugo mezarje koje samo dijeli put između Mula Lića i Hunke.